broj 4 Dijana Čopeta, broj 5 Jovana Brkić, broj 6 Jelena Tomić, broj 9 Milica Radović, broj 10 Tijana Cukić, broj 11 Polona Zalak, broj 12 Maša Janković, broj 13 Tamara Rajić, broj 14 Mila Djekić, broj 15 Jovana Cijević i broj 23 Borina Laković. Emil Kupiša Deva. U ekipi Radova Koraća, broj 14 kapitan Vladimir, broj 4 Nevena Vučković, broj 8 Natalija Spajić, broj 9 Ana Ilić, broj 10 Adriana Jovasić, broj 11 Sanja Mandić, broj 12 Tanja Spasojević, broj 13 Tijena Jelić, broj 17 Lidija Vučković, broj 19 Nataša Vučevac, broj 23 Marija Stojković i broj 24 Ivana Petrović. Trener Pavlović Miloš. Sudije ovog meča Smiljanić Jelena i Vlaković Manila. Delegat Blažić Jasmina.
Poštovani ljubitelji ženske košarke, dobroveče i dobrodošli u halu Šumice na utakmicu 14. kola prvenstva Srbije u kojoj se sastaju ekipe Radivoja Koraća i Vrbasa Medela. U pitanju je jedan od derbija ovog kola, igraju prvoplasirani Radivoj Korać koji posle 13 utakmica ima maksimalan učinak od 13 pobjede, 26 bodova. Ekipa Vrbasa nalazi se na deobi trećeg mesta zajedno sa ekipom Vršca Swiss Lion, 8 pobjeda, 5 poraza, 21 bod za tim koji trenira trener Dejan Mudraš. Prva utakmica, dakle 14. kola, večera se igra i u Vršcu, utakmica između Vršca Swiss Lion i Novosadske ŽKA. Sutra su na programu utakmice Student Šumadija, Crvena zvezda Spartak, Radnički Bor, a u četvrtak igraju Vojvodina i Kraljevo u Novom Sadu. Sudija ovog meča Jelena Smiljanić i Nemanja Vlahović. Prvi napad za ekipu Radivoja Koraća. Mandić, Lidija Vučković, Vasović, Erak i Bučevac. Lidija Vučković. Pokušala za 2 poena, Cukić skok u odbrani, Cukić, Džombeta, Jovović, Zalar i Laković startna petorka ekipe u plavim dresovima ekipe Vrbasa. Vasović, Lidija Vučković, Vasović, prvi poeni za Andrijanu Vasović, prvi poeni na ovoj utakmici, 2:0 vodi ekipa Koraća. I jedna i druga ekipa odigrale su već jednu zvaničnu utakmicu u ovoj kalendarskoj 2016. godini. Radivoj Korać je prošle nedelje igrao u Podgorici protiv Budućnosti utakmicu regionalne lige, dok je ekipa Vrbasa pre 2 dana, tačnije u nedelju, u Beogradu igrala finale drugog stepena Kupa Srbije. Vrbašanke su osvojile trofej, savladale su finalu Partizan i plasirala se na završni turnir Kupa Milan Cigavasović. Džombet u napadu, nije bila precizna, Mandić. Previsok. Nije bio uspešan pas, domaćin se žali da je neko od igračica Vrbasa dotakao ovu loptu, ništa od toga. Lopta za Miljanu Džombetu. Prekršaj Lidije Vučković. U prvom delu sezone ekipa Radivoja Koraća savladala je večerašnjeg rivala u Vrbasu rezultatom 77-54. Jovović nije pogodila kapitan Vrbasa. Prilika za brzu kontru domaćina, Mandić. Vučković nije se osudila za 3 poena, ali je prekršen zaustavljeno od strane Tijane Cukić. Prvi prekršaj igračice sa brojem 10 u ekipi Vrbasa, Tijana Cukić, prva timska gošća iz Vrbasa. Vučković, Bučevac, pokušat će za 3, nije pogodila Bučevac, na kraju lopta u rukama Milene Laković. Vrbas je na ovom meču bez Nataše Mijatović, koja se povredila u oči meča protiv Partizana prošle nedelje. Domaći tim je bez Kristine Topuzović. Neuspešan pokušaj domaćina, Zalar. Lopta pripada domaćoj ekipi. Bučevac sa loptom. Vučković, Erak, Vasović, Mandić. Prekršaj igračice sa brojem 23 u dresu Vrbasa, Milena Laković. Njena prva lična greška. Drugi timski prekršaj Vrbasa.
Pogodak za 3 poena. Nataša Bučevac. 5:0 vodi ekipa Radivoja Koraća posle 3 minuta igre. Cukić pa Džombeta. Laković. Probaće sama Laković, nije pogodila. Bučevac skok u odbrani, brza kontra. Lepa asistencija Sanje Mandić. Lepo se snašla i Andrijana Vasović, 4. njen poen. 7:0 za domaći tim. Jovović za 2. Nije pogodila kapitan Vrbasa. Lopta za Korać. Vučković. Bučevac. Lepa finta Bučevac. Ugledala je Vasović. 6. poen Andrijane Vasović. 9:0 za domaći tim i timeout za Vrbas. 6:11 do kraja prve četvrtine. Završen je minut odmora koji je pozvao trener Vrbasa Dejan Mudraša. 6 minuta 11 sekundi do kraja prve četvrtine. 9:0 vodi domaći tim. 6 poena Andrijane Vasović, 3 poena Nataše Bučevac. Cukić prevodi loptu u polje Koraća. Džombeta. Ugledala je Zalar i prvi poen za gošće iz Vrbasa sa brojem 11. Polona Zalar, prvi njeni poeni, prvi poeni gostujuće ekipe. Vasović pa Erak. Erak pogađa, prvi poeni kapitena Radivoja Korać u ovoj meču. Kod gošće izvršena izmena sa brojem 9 Milica Radonjić, koja je upravo pokušala za 2 poena. Na klupu je ostala Milena Laković, rekli smo već Vrbas bez prvog centra, Nataša Mijatović zbog povrede. Ponovo je pokušala Erak, nije pogodila. Lopta za Vrbas. Cukić. Lepo se snašla Tijana Cukić. I sama od koša do koša pogodila. 4. poen za Vrbas, prvi poen i za Tijanu Cukić. 11:4. Ušli smo u drugu polovinu prve četvrtine. Prekršaj Ivane Jovović. Biće 2 slobodna bacanja za Natašu Bučevac. Dva slobodna bacanja za Natašu Bučevaca. Prva lična greška za kapitena Vrbasa. Nije pogodila Bučevac u prvom pokušaju, ostaje 11:4. Drugi put preciznije, 4. njen poen. 12:4. Korać je druga najpreciznija ekipa u ligi u šutu za 1 poen, 74,4%. Najpreciznije Radnički iz Kragujevca sa 78,7%. Vrbas slobodno bacanje izvodi
sa preciznošću 73,6%. 6 sekundi za napad Vrbasa. Radonjić nije pogodila, Erak najviše u skoku, Vučković pa Mandić. Ide sama Sanja Mandić i poentira prvi njeni poeni, 14:4. Sanja Mandić na 4 minuta i 10 sekundi pre kraja prve četvrtine. Cukić, probila je Cukić, ali nije pogodila Zicer. Prilika za brzu kontru, međutim Džombeta uzima ovu loptu i prekršajem je zaustavljen od strane Nataše Bučevac. Prvi prekršaj igračice sa brojem 19 u dresu Radivoja Koraća, druga timska domaćina ovog meča 14. kola prvenstva Srbije. 14:4. Džombeta sa loptom. Za 2. Nije pogodila. Radonjić skok u napadu. Biće novi 14 sekundi za gošće. Džombeta 27 poena u pobedi Vrbasa nad Partizanom u finalu kupa. Nije pogodila za 3 Jovović. Erak skok u odbrani, pa Sanja Mandić, Vasović, Bučevac, Erak, lepa kombinacija domaćina, pogađa Andrijana Vasović, 8. njen poen. Prilično raspoložena na ovoj utakmici Vasović. 16:4 vodi Korać, a Vrbas u napadu. Sprema se izmena, dvostruka izmena kod gošći, a pre toga prekršaj dosuđen domaćem timu. Dvostruka izmena u Vrbasu, ulazi ponovo Laković sa brojem 23 i prvi put večeras ulazi Tamara Rajić sa brojem 13, izašli su i Jovović i Zalar, a i kod domaćina izmena umesto Nataša Bučevac koja je napravila drugu ličnu grešku. Igri je prvi put večeras sa brojem 12 Anja Spasojević. Džombeta, Rajić, ostaje još 3 sekunde za ovaj napad gošći. Lepo je Cukić ugledala Radonjić, ali nije pogodila Milica Radonjić-Zicer. Ostaje 16:4, Spasojević pa Vasović. Mandić. Pogađa 3 poena Sanja Mandić. Druga trojka domaćina. 5. njen poen. 19:4. Prekršaj Andrijane Vasović. I izmena u domaćem timu, izlazi upravo Sanja Mandić. U igri sa brojem 8, prvi put večeras Natalija Spajić. 2 minuta 8 sekundi do kraja prve četvrtine, 19:4. Korać je ispunio bonus ovim prekršajem Andrijane Vasović. Cukić. Nije uspela Cukić, pogrešno je dodala loptu. A na suprotnoj strani prekršajem je zaustavljena Vasović od strane Tamare Rajić. Prvi prekršaj igračice sa brojem 13 u dresu Vrbasa. Posljednja 2 minuta prve četvrtine. Obe ekipe su ispunile bonus. Erak, Vasović. Spajić sama na 3 poena. Nije pogodila, ali prekršaj Anje Spasojević u napadu pri skoku. Biće s 2 slobodna bacanja za Tamaru Rajić na minut i 48 sekundi do kraja ove četvrtine. 19:4 vodi Korać. Prvi pogodak Tamare Rajić. I njen drugi pogodak. Rajić je tek nedavno počela da igra. Bila je duže odsutna zbog povrede.
propustila prvi deo sezone. Predstavljat će veliko pojačanje za ekipu Vrbasa u nastavku šampionata. U međuvremenu prvi poeni Miljane Džombete, ukradena lopta, potom i polaganje za playmakera Vrbasa. Za 2 poena pogađa Natalija Spajić, prvi njeni poeni, 21-8. Prekombinovali su gošće, a lopta ostaje u posjedu Koraća koji pravi novu izmenu. Izašla je kapiten Vladinka Erak sa brojem 13, prvi put večeras Tijana Jelić u domaćem timu. Spajić, Vasović, Lidija Vučković. Vasović za 2, pogađa svoj 10. poen Andrijana Vasović. Ušli smo u posljednji minut prve četvrtine, 23-8 vodi ekipa Radivoja Korać. Prošla je Džombeta i pogodila njen 4. poen, 23-10. Vodi Korać koji ima i napad. Spajić, ponovo greška Natalije Spajić, a považe Miljana Džombeta, njenih brzih 6 poena. 23-12 vodi Korać, 18 sekundi do kraja četvrtine, sa loptom Vučković. 8 sekundi do kraja, Vučković je lepo prošla i pogodila na 6 sekundi do kraja. Uspeo Vučković da uzme loptu, ima priliku za nove poene, ali ne pogađa. 2 poena Lidija Vučković za 25-12 posle prvih 10 minuta utakmice 14. kola prvenstva Srbije. Evo nas na startu druge četvrtine, utakmice 14. kola prvenstva Srbije. Ekipa Radivoja Koraća posle 10 minuta vodi protiv Vrbasa rezultatom 25-12, 10 poena Andrijane Vasović u domaćem ekipi, 6 poena Miljane Džombete kod gošća iz Vrbasa. Zalar Parajć za 3. Lopta se zaglavila, bit će za domaći tim. Uspela je Tijana Jelić da skine ovu loptu. Interesantna situacija ispod koša domaćeg tima. Lidija Vučković ušla je prvi put kod domaćeg tima. Nevena Vučković sa brojem 4, tu je Tijana Jelić, Anja Spasović i Andrijana Vasović u petorci domaćeg tima. 3 sekunde svirane
domaćem timu, lopta pripada gošćama. Džombeta, Zalar, Jovović, Radonjić i Rajić su na parketu. Džombeta sa loptom. Jovović. Jaka odbrana Vasović na Jovović. Rajić za 3, neuspešno. Spasojević uzima ovu loptu. Vasović, ugledala je lepo u Jelić, ali Jelić ne pogađa. Džombeta. Na kratko, Lidija Vučković zaustavlja napad ekipe Vrbasa. Bez poena posle prvog minuta u drugoj četvrtini, 25-12 za domaći tim, a lopta u posedu gošća. Džombeta. Prekršajem zaustavljena Milica Radonjić. Prethodno je lepo Džombeta ugledala prostor da doda svom centru. 2 slobodna bacanja za igračicu sa brojem 9 u redovima Vrbasa. Prvi poen za Radonjić, odmah i drugi poen. 25-14, prvi poeni za bilo koju ekipu u drugoj četvrtini. 8 minuta 40 sekundi do kraja ovog perioda igre. Izmena kod domaćina, umjesto Lidije Vučković, sa brojem 11 ponovo je u igri Sanja Mandić. Vasović pa Spasojević. Izgubila loptu Anja Spasojević. Džombeta. Prekršajem je zaustavljena Miljana Džombeta od strane Anje Spasojević. Drugi prekršaj Anja Spasojević. Druga timska koraća. Treća igračica domaćeg tima sa po 2 lične. Vasović, Bučevac i Spasojević. Džombeta. Uspešna odbrana koraća. Spasojević od koša do koša. Nije pogodila, lopta i dalje u posjedu domaćeg tima. Vasović se izborila za loptu. Mandić. Ugledala je Vasović za 3. Nije pogodila najefikasnije igračice na ovoj utakmici za sada. Radonjić. Džombeta. Jovović. Prekršaj. Pomalo nespretan potez Andrijane Vasović i njena treća lična greška. Upravo Vasović izlazi iz igre. U igru će prvi put večeras sa brojem 23 u domaćem timu Marija Stojiljković. I ona je prvi deo sezone propustila zbog povrede. Nedavno se vratila u tim. Džombeta. Jovović. Pokušat će sama. Nije pogodila. Radonjić. Borba za loptu. Prekršajem je zaustavljena kapiten Vrbasa Ivana Jovović. Biće lopta u posedu goši. Prvi prekršaj Marija Stojiljković, a nova izmena kod domaćina. Ulazi sa brojem 9 Ana Ilić. Izašla je Tijana Jelić. Lopta ispod koša za Vrbas. Zalar. Za 2 poena pogađa Ivana Jovović. Prvi njeni poeni na ovoj utakmici. 25-16 vodi Korać, koji je i dalje bez poena u drugoj četvrtini. Protekle su 2,5 minuta igre u ovom delu. Pokušala je Spasojević, nije pogodila. Rajić, Džombeta. Rajić, pa ponovo Džombeta. Rajić za 2. Pogađa Tamara Rajić. Četvrti njen poen. Serija gošći 6-0 u drugoj četvrtini. 25-18. Prošla su 3 minuta i 10 sekundi igre u
u drugom periodu. Prekida taj post domaće ekipe, Sanja Mandić, druga njena trojka na utakmici, 8. poen, 28-18. Džombeta, Jovović, pogađa Ivana Jovović, 4. poen kapitena Vrbasa, 28-20. Biće izmena kod gošći, vratit će se u igru Tijana Cukić. Spasojević, Mandić, 7 sekundi za napad domaćeg tima. Mandić ugledala Anu Ilić, pogađa centar Koraća, svoje prve poene na ovoj utakmici, 30-20. Peti minut drugog perioda, pokušale za 3 poena Jovović, Spasović skok u odbrani, Mandić. Lepa finta Sanja Mandić, prekrišaj igračice sa brojem 11, Polone Zalar. Prva njena lična greška na ovoj utakmici, a izašla je Miljana Džombeta, ušla sa brojem 10 Tijana Cukić u ekipi Vrbas. 5 minuta 39 sekundi do kraja druge četvrtine, 30-20 za ekipu Koraća koji ima i napad. Spasojević, Mandić, pogađa Sanja Mandić, 10. poen, izjednačila se na listi strelaca sa Vasović po 10 poena, 32-20 vodi Korać. Vrbas u napadu preko Cukić, Rajić, dobra odbrana Koraća, međutim prekršaj Nevene Vučković. 2 slobodna bacanja za Tijanu Cukić. Prvi prekršaj igračica sa brojem 4 u ekipi Koraća, a Cukić pogađa svoj 3. poen na ovoj utakmici. Biće izmena kod gošći. I 4. poen Cukić, izlazi Rajić, ulazi sa brojem 23 Milena Laković u ekipi Vrbas. Mandić prevodi loptu u polje Vrbasa. Stojiljković, pa Spasojević, Nevena Vučković, lepa zamisao, ali nije prošla ova lopta. Biće lopta za Vrbas na 4:38 do kraja četvrtine, 32-22 vodi domaći tim. Cukić, Radonjić, Palaković, međutim odlična odbrana Mandić. Nije pogodila Mandić. Skok Polone Zalar. Radonjić, Cukić, ugledala je Samu Jovović, tačnije Zalar. 4. poen Polone Zalar. 32-24 i time-out za domaći tim na 4 minuta 10 sekundi do kraja četvrtine.
Završen je timeout koji je pozvao trener Koraća Miloš Pavlović, 4 minuta 10 sekundi do isteka druge četvrtine, 32-24 vodi domaći tim koji ima i napad. 12-7 u drugoj četvrtini za ekipu Vrbasa. Mandić, Spasojević, Ilić. Mandić, točnije Spasojević je pobrao za 2, blokiran je njen šut, Radonjić pa Cukić. Za 3 Jovović, nije pogodila Ivana Jovović. Skok u odbrani Stojiljković. Mandić pa Stojiljković. Ide sama Marija Stojiljković, ali je zaustavljena prekršajem. Milena Laković. Drugi prekršaj, izmena kod domaćina, izlazi Spasojević, vraća se u igru sa brojem 17. Lidija Vučković. Nevena Vučković, pa Mandić. Lidija Vučković. Ističe vreme za napad. Nije pogodila Marija Stojiljković. Skok u odbrani Zalar. Cukić. Radonjić. Nesporazum u napadu Vrbasa. Lopta pripada Koraću koji pravi novu izmenu. Izlazi Nevena Vučković, vraća se u igru sa brojem 19. Nataša Bučevac koji ima 2 lične greške, 4 poena u prvoj četvrtini, igračica sa brojem 19 u ekipi Radivoja Korać. Lidija Vučković. Mandić. Prekršajem je zaustavljena Sanja Mandić. Prekršaj Polone Zalar. I izmena u domaćem timu, izlazi Ana Ilić. Vraća se u igru Vladinka Erak, kapiten ekipe. I u Vrbasu izmena, izlazi Polona Zalar koja je napravila drugu ličnu grešku. Vraća se Miljana Džombeta u igru na 2:50 do isteka ove četvrtine. Bučevac. Mandić za 3. Koš ne važi. Napravljen je prekršaj u napadu. Prekršaj kapitena Vladinke Erak. Prvi prekršaj Erak. Lopta za Vrbas. Cukić. Marija Stojiljković je napravila prekršaj. Biće 2 slobodna bacanja za Milenu Laković. Druga lična greška Marije Stojiljković. Korać je odavno izašao iz bonusa. Poeni Milene Laković, prvi njeni poeni na ovoj utakmici. 32-25. Drugi put nije bila precizna. Stojiljković skok u odbrani. Mandić. Paska Bučevac. Stojiljković. Mandić. Odlično je ugledala Lidiju Vučković, na njihovu žalost nije ušla ova trojka. Bila bi to fantastična akcija domaćeg tima. Ostaje 32-25 na 2:10 do kraja druge četvrtine. Lopta za ekipu Vrbasa. Ubacit će Džombet u igru. Radonjić. Džombeta. Prekršaj u napadu, dosuđeni igračici sa brojem 23 Mileni Laković, njen treći prekršaj. Vrbas je ovim ispunio bonus u ovoj četvrtini. Vraća se u igru Tamara Rajić sa brojem 13, ulazi upravo Laković iz igre. Lidija Vučković, Stojiljković,
Erak. Izborila se za prostor ispod koša i pogodila Vladinka Erak. Četvrti njen poen. Biće novi napad za domaći tim. Gošće nisu lepo organizovali ovaj napad. 34-25, minut 47 sekundi do kraja ove četvrtine. Mandić. Stojiljković. Mandić. Povratne za Stojiljković za 3. Pogađa Marija Stojiljković svoju prve poene, svoju prvu trojku. 37-25 na minut i po do kraja četvrtine. Jović. Rajić. Za 3. Nije pogodila Tamara Rajić. Mandić. Pogrešila je Marija Stojiljković. A timeout za gošće na minut i 5 sekundi do kraja pri rezultatu 37-25 za Korać. Završen je timeout, lopta za gošće na minut, upravo minut tačno do kraja četvrtine. 37-25 vodi Korać koji je napravio malu seriju od 5 vezanih poena. Pokušala Džombeta za 3 poena, nije bila precizna. Bučevac, a Mandić. Stojiljković. Lepo se otvorila Marija Stojiljković, ali nije pogodila. Borba pod košem. Biće lopta za Vrbas. Buni se klupa Koraća, traže faul, međutim ništa od toga. 31 sekunde do kraja četvrtine. Lopta kod Tijene Cukić. Rajić. Lepo je ugledala Tijanu Cukić. Kroz sredinu prošao ovaj pas. 6. poen Tijene Cukić. 37-27. 8 sekundi za napad Korać, ujedno i kraj četvrtine. Nije pogodila. Uz zvuk sirene Bučevac pogađa. 6. poen Nataše Bučevac za 39-27. Dakle, 39-27, konačan rezultat posle prvih 20 minuta igre. Po 10 poena Vasović i Mandić u domaćem timu, 6 poena Džombeta i Cukić kod gošća.